Posljednja sjednica Skupštine opštine Bileća završena je vrlo brzo, a odbornici svih političkih partija bili su jednoglasni prilikom odluke o izradi regulacionog plana za izgradnju novih solarnih elektrana. One bi, kako kažu, mogle biti izlaz iz teške finansijske situacije ove lokalne zajednice, nasljeđene od prethodne vlasti predvođene SNSD-om. Opština Bileća postaje centar proizvodnje električne energije putem solarnih elektrana. Na posljednjoj sjednici Skupštine opštine odbornici su jednoglasno podržali izradu regulacionog plana za izgradnju 4 solarne i 1 vjetroelektrane koje će, sem otvaranja novih radnih mjesta, znatno popraviti i situaciju sa budžetom. Trenutno danas imamo 4 solarne elektrane i 1 vjetroelektranu za koju smo donijeli odluke o pristupanju izradi regulacionog plana. To je nešto oko 300 megavata, što je velika količina, će biti proizvodnjena od ove 4 elektrane, i 1 solarne i 1 vjetroelektrane. Mi normalno daćemo saglasnost u okviru svih zakonskih mogućnosti i okvira da svi oni koji potencijalni investitori koji završe gore koncesiju Vlade Republike Srpske i dođu ovdje da investiraju, što je jako pozitivna priča za našu opštinu. Od samih otvaranja radnih mjesta radit će naši ljudi, naši građani, i imat će opština od koncesija dosta toga u idućim godinama u budžet opštine Bileća. Vujović očekuje da u Bileću dolaze bolji dani, a sem elektrana od kojih će biti naplaćivana koncesija, u toj opštini izdato je preko 100 građevinskih dozvola za takozvane male elektrane koje ne plaćaju koncesiju. A ja mislim da ako kad budu na mreži, normalno kad budu sve to završeno i kad budu proizvodili, da oko 2 miliona na godišnjem nivou opština će imati koncesije. Što se tiče ovih velikih elektrana, solarnih elektrana, našoj opštini 4 su takve dobile koncesiju od Vlade Republike Srpske. 2 su još u fazi dobijanja te koncesije. A što se tiče malih solarnih elektrana, na našoj opštini je preko 100 građevinskih dozvola izdato za takve male elektrane. Da dolaze u Bileću bolji dani, nadaju se i odbornici koji čine vlast, ali i opozicije koji su jednoglasno podržali ove investicije na teritoriji te lokalne zajednice, koja muku muči sa dugovima koje je ostavio SNSD iza sebe, a koji prelaze preko 20 miliona maraka. Ako ništa drugo, Bog nam podario u ovom našem kamenitom mjestu sunce, tako da mislim da su to ogromni resursi koji sigurno za 2-3 godine mogu Bileću izvesti na dobar put. Znači, ove solarne elektrane što rade, one su registrovane u Bileći, samim tim tu će ostavljati jedan dio koncesija koje će imati, onda proizvodnja će se raditi, vršiti na teritoriji opštine Bileća. Znači, ide PDV ukoliko je proizvodnja, bez obzira ako su neke i registrovane vani, ali proizvodnja u opštini Bileća, PDV ostaje, bit će i nešto radnika, tako da ja vidim da je to jedan izlaz Bileće u narednom periodu. Smatramo da će naša opština imati velike koristi od ne samo ove 4 solarne elektrane, već od drugih koje se nalaze na našem području, tako da smo danas eto bili jednoglasni kad je ovo u pitanju. Na ovoj sjednici Skupštine opštine Bileća trebalo se razmatrati i o izvještajima javnih ustanova, ali je ta tačka povučena zbog nemogućnosti većine direktora da prisustvuju sjednici.